Dame i gospodo, poštovani gledalci, dobrodošli na meč grupne faze memorialnog turnira Josip Katalinski Škilja između nogometnog kluba Čelik i reprezentacije Albanije. Molimo vas za malo pažnje u sljedećem intoniranje himni. Himna Albanije. Himna Bosne i Hercegovine. Za reprezentaciju Albanije danas u sastavu broj 3, Frensi Mali, 5, Dion Vata, 6, Edin Jakupi, 7, Michael Luka, 9, Ismail Ademi, 12, Bjorni Betoja, 13, Alvi Kubaro, 14, Arnis Neza, 16, Alteo Čirici, 19, Odisej Gjati, 20, Dionis Pera, rezerve broj 1, Simon Leši, 2, Rei Juši, 4, Petro Marku, 8, Denaldo Huka, 10, Arber Leši, 11, Denis Matraku, 15, Erion Škembi, 17, Reinald Kraši, 18, Ergi Mansaku, 21, Etrit Giuzi, selektor Armand Dama, pomoćnik selektora Fation Muhameti, trener golmana Erion Meta, Teodor Mile, doktor, fizioterapeut Mišao Topali, ekonom Orkest Tuljani, tim menadžer David Grudaj. Za ekipu nogometnog kluba Čelik u sastavu broj 2, Davud Kovač, 15, Adnan Delić, 26, Vedat Karahasanović, 88, Ferid Stabančić, 77, Rijat Telalović, 28, Adnan Orlić, 27, Mur Musabašić, 4, Amar Benzilović, 24, Adel Hasić, 9, Amor Ardić, 7, Sanet Tilaver. Rezerve, broj 23, Dario Dautović, 99, Kerim Telalović, 26, Harun Tokalić, 21, Benjamin Pivalić, 13, Harun Bjelošević, 6, Unan Ješarević, 19, Dino Fejzić, 76, Ahmed Delalović, 20, Nolan Šišić, broj 19, Ensar Delić, trener Niza Pukić. Današnji susret vodeće glavni sudac Aldin Softić, pomoćnici Mirza Šabić, Ibrahim Kovačević.
Nogometni klub Čelik Albanija, prvo poluvrijeme. Thank you.
Čelik, Albanija 1-0. Gol je postigao igrač sa brojem 7, Saned Dilaver. Dobroti klub Čovjek, Albanija 2-0. Gol je postigao igrač sa brojem 7, Saned Dilaver. Bye.
Sportski klub Čovjek, Albanija 3-0. Gol je postigao igrač sa brojem 7, Sanet Pilave. Kraj prvog poluvremena, nogometni klub Čelik, Albanija 3-0. Oh!
U reprezentaciji Albanije u drugom poluvremenu u igri broj 4 Petro Marku, broj 8 Denaldo Huka, broj 10 Arber Leši, 11 Denis Matraku, 15 Erion Škembi, 21 Etrit Gjuzi i broj 1 Simon Leši.
Za nogometni klub Čovjek u igru ulaze broj 23, Dario Dautović, broj 99, Kerim Telalović. Back. Hey, Lena.
Za nogometni klub Čelik u igru ulaze broj 6 Unan Jašarević i broj 20 Nolan Šišić. Za ekipu nogometnog kluba Čelik u igri broj 13 Harun Bilošević. Yeah.
klub Čelik, Albanija 4-0. Gol je postigao igrač sa brojem 27, Tmur Musabašić. Za ekipu nogometa kluba Čelik u igri broj 21 Benjamin Pivalić, broj 28 Amer Orlić, broj 76 Ahmed Telalović. Dogometni klub Čelik, Albanija 4-1, gol je postigao igrač sa brojem 11, Denis Matraku.
sad bili, otići on. Prvo utakmice nogometni klub Čelik, Albanija 4-1.